Nemanja Grčić, star 37 godina, likvidiran je 25. aprila 2019. godine u Brnari, u Vrdniku. Nemanja je bio u Brnari sa svojom suprugom Danijelom. U jednom trenutku u Brnaru je ušao napadač i iz pištolja likvidirao Nemanju. Na lice mesta vrlo brzo došla je policija i hitna pomoć, ali nažalost za Nemanju nije bilo spasa. Preminuo je na licu mesta. Danijela je prijavila policiji da je nepoznati muškarac upao u Brnaru i upucao njenog muža, dok je nju prethodno odgurnuo i oborio na pod. Najprije se sumnjalo da je u pitanju mafijaška likvidacija, s obzirom na to da je Grčić označeni pripadnik grupe Alena Kurine, vođe najjačeg kriminalnog klana u Vojvodini. Međutim, daljom istragom je utvrđeno da je supruga bila u paralelnoj vezi sa drugim muškarcem, koji je bio ljubomoran na Nemanju. Danijela je navodno duže vreme obećavala svom ljubavniku da će se razvesti od muža. To se međutim nije dogodilo. Uprkos tome što je ljubavnik svakodnevno pritiskao, naposletku odlučio je da stvar uzme u svoje ruke i trajno eliminiše suparnika. Sumnja se da su zločin zajedno isplanirali. Ubica Zoran Dimić je uhapšen i na suđenju je sve priznao. Organizator ubistva je supruga i ona je sve dogovorila. Broj bungalova u kome će biti sa Nemanjom, da će vrata biti otvorena i da ubijeni nema oružje. Inače, Dimić je iz zatvora pušten na vikend i tada je počinio ubistvo. Također ne treba zaboraviti i da je Danijela nakon ubistva pokupila čaure, jer je imala barutne čestice na rukama i ono što je glavno, da Nemanju danima ubeđivala da idu u Vrdnik. Pretpostavka je da je razlog likvidacije ljubomora, ali sud izvršioce nije ni pitao zbog čega su to uradili, tako da za sada to ostaje samo na bazi pretpostavke. 12. oktobra 2021. godine sud je doneo odluku. Zoran Dimić i Danijela Đilasović prvostepeno su osuđeni pred Višim sudom u Sremskoj Mitrovici zbog likvidacije Nemanje na 20, odnosno 8 godina zatvora. Dimić se teretio da je pucao u Grčića, dok se Danijela, koja je sa Nemanjom bila u braku, teretila da je pomagala u ubistvu supruga. 4. avgusta 2022. godine Apelacioni sud u Novom Sadu preinačio je presudu Višeg suda u Sremskoj Mitrovici i Zoranu Dimiću za likvidaciju Nemanje Grčića u aprilu 2019. godine sa 20 na 15 godina zatvora. Dok je žrtvenoj supruzi Danijeli Đilasović, koja je pomagala optuženom, ostala ista kazna u trajanju od 8 godina.